Kad će da snimamo tog četnika? Malo pre smo kako mi je. To... Znači, kad mi ja. Glavne organizacije. Sad je to sam to sve što sam sad. Da ne umri čovjek. Možete mi nekaj kao i bez mene. Ali možete moje da mi sam sam. Anastasija? Ona nije došla. Ej! Gledajte na televiziji ikone, morate! Poglasite svi tebe! E, sad ste sključili i sebe i sad Oh,
else. Yeah, mommy, come.
Sveti Bože, Sveti krepi, Sveti besprni, pomiluj nas, slava Otcu i Sinu i Svetom i Duhu i sada, vek i sve vekove, vekov, amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, oči ti grehe naša vladaru, prosti bi zakonja naša, sveti, posti celi, nemoći naš imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svetom i Duhu i sada, vek i sve vekove, vekov, amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, da izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duhta, sada i uvekove vekova. Amin. Gospode, pomiluj, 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 Gospode, pomiluj. Hodite, poklonimo se Caru našem Bogu, hodite, poklonimo se i pripadnimo Hristu, Caru našem Bogu. Hodite, poklonimo se i pripadnimo samu Hristu, Caru i Bogu našem. Hvalit ćemo te, Bože, hvalit ćemo i prizivat ćemo ime Tvoje. Za Tebe kazuju čudesa Tvoja, kad bude vreme, sudit ću po pravdi. Za njiha se zemlja sa svima koji žive na njoj, ja sam učvrstio njene stubove. Rekoh onima koji se hvale, ne hvalite se i onima koji greše, ne dižite roga. Ne dižite u vis roga svojega, ne govorite nepravdu protiv Boga. Jer uzdizanje ne dolazi niti sa istoka, niti sa zapada, niti sa pustih gora. Nego je Bog sudija, On jednoga unizuje, drugoga uzvisuje. Jer u ruci Gospodnje je čaša puna nemešanog, dobrog, začinjenog vina, i on toči po redu, ali se njen talog ne istoči, piće iz nje svi bezbožnici na zemlji. A ja ću klicati do veka, pevaću Bogu Jakovljevu i polomiću sve grešničke rogove, a pravednički rogovi uzvisući se. U miru Gospodu se pomolimo. Za višnji mir i spasenje duša našim, Gospodu se pomolimo. Za mire svega sveta, za nepokolebljivo svetivali crkava i sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo. Za ovaj sveti hram i za nekoj sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulaze u njega,
Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Za preosveštenog episkopa i oca našeg Davida, za časno prezviterstvo u Hristu džakonstvo, za sav klir i verni narod, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Za blagoverni hristoljubi rod naš i za i za pravoslavne hrišćane, da im Gospod Bog pomogne i da dole svakom neprijatelju i protivniku, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Za sve one koji su na vlasti, hristoljubivu vojsku našu, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Za ovaj grad, za svaki grad, kraj, one koji sa verom borave u njima, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Za blago rastvorenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Za one koji plove, da putnike, bolesnike, pacinike, sužnje, za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Da Gospod milostivim svojim okom pogleda na crkvu svoju, i da je sačuva nepovređenom i neporaženom od jeresi i praznoverja, i da je ogradi mirom svojim, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Da on umiri njene razdore i silom Duha Svetog, da privede k poznanju istine sve one koji odstupiše, i da ih prisajedini svome izabranom stadu, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Da on svetlošću svoga božanskog razuma prosvetli sve ljude, i da ukrepi verne svoje, i da ih sačuva nepokolebljivo u pravoj veri, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomilu. Svake nevolje, gneva, opasnosti i nuždavanja, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladicu našu, Bogorodicu i Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni drugi, sa život svoj, Hristu Bogu predajmo. Gospodi, jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Bog je Gospodi, javi se nama, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, glas četvrti. Prizivajte Gospoda, jer je dobar, jer je do veka milost njegova. Gospodi, javi se nama, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Ovišavši, opkoliše me imenom Gospodnjim, protivih im se. Gospodi, javi se nama, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Neću umreti, nego ću živiti, kazivati dela Gospodnja. Gospodi, javi se nama, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Kamen koji odbaciše zidari, on posta glava od ugla, to bi od Gospoda i divno je u očima našim. Gospodi, javi se nama, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Tebe, Gospode, slaveći, mi nedostojne sluge Tvoje, zahvaljujemo na na Tvojim velikim dobročinstvima, nama darovanim. Hvalimo, blagosiljamo, pevamo, veličamo i blagodarimo na Tvojoj blagosti. I kao sluge kličemo Ti sa ljubavlju, Spasitelju naš i dobrotvore, slava Tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu,
kao beskorisne sluge koje su besplatno primile tvoja dobra i darove vladiko. Iskreno pribegavamo tebi i prema našim očima blagodarenja prinosimo, slaveći tebe kao svog dobrotvora i stvoritelja. I glasno kličemo, slava tebi sve milostivi Bože. I sada i uvek i u sve vekove vekova, amin. Gospode ti koji si život i vaskrsenje svi, učvrsti ovo stanište za uvek. Kao što si utvrdio svod višnjega i pokazao lepotu ovog svetog stana, slave tvoje ovde dole, i primi molitve koji ti neprestano ovde prinosimo posredstvom Bogorodice. Pazimo mi Prohimen glas četvrti, oni koji su zasađeni u domu Gospodnjem, cvetaju u dvorovima Boga našega. Oni koji su zasađeni u domu Gospodnjem, cvetaju u dvorovima Boga našega. Pravednik će se veseliti u Gospodu i uzdaće se u njega. Oni koji su zasađeni u domu Gospodnje, cvetaju u dvorovima Boga našega. Oni koji su zasađeni u domu Gospodnje, cvetaju u dvorovima Boga našega. Čitanje iz poslanice svetog apostola Pavla Rimljanima. Pazimo, braćo, molim vas pak da pazite na one koji čine razdore i sablazni protiv nauke koju vi naučiste, i klonite ih se, jer takvi ne služe Gospodu našem, Isusu Hristu, nego svojem trbuhu. I blagim i laskavim rečima varaju srca nezlobilih, a vaša poslušnost razglasi se svuda. Zato se radujem zbog vas, ali hoću da ste vi mudri za dobro i bezazleni za zlo, a Bog mira brzo će satreti satanu pod nogama vašim. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista sa vama. Mir tebi čitaču i duhu tvome, premudrost. Aliluja, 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 glas četvrti, pastiru Izraeljev čuj, ti koji vodiš Josipa kao ocu. Čujmo sveto evanđelje. Mir svima i duhovi tvojemu. Čitanje iz svetog evanđelja po Mateju. Hvala tebe, Gospodi, Gospod,
gledajte da ne prezrete jednoga od ovih malih. Jer vam kažem da anđeli njihovi na nebesima stalno gledaju lice Oca moga nebeskoga. Jer Sin čoveči dođe da spase izgubljeno. Šta vam se čini ako neki čovek ima 100 ovaca, pa zaluta jedna od njih? Ne ostavi li 99 u planini i idete traži onu zalutalu? I ako se dogodi da je nađe, zaista vam kažem da se njoj raduje više nego onim 99 što nisu zalutale. Tako nije volja Oca vašega nebeskoga da propadne jedan od ovih malih. Ako li ti zgreši brat tvoj, idi i izobliči ga na samo. Ako te posluša, dobio si brata svojega. Ako li te ne posluša, uzmi sa sobom još jednoga ili dvojicu, da na ustima dva ili tri svedoka ostane svaka reč. Ako li njih ne posluša, kaži crkvi. Ako li ne posluša ni crkvu, da ti bude kao nezna božac i carini. Zaista vam kažem, što god svežete na zemlji, bit će svezano na nebu. I što god razrešite na zemlji, bit će razrešeno na nebu. Tebje, Gospodi, slava tebje. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se, usliši, pomiluj. Jose, molimo za blagoverni, hristoljubivi, pravoslavni rod naš i za sve pravoslavne hrišćane. Pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Jose, molimo za preosvećenog episkopa našeg Davida i za svu Hristu braću našu. Pomiluj, Gospodi, Jose, molimo za blažene i nezaboravne svete patrijarhe pravoslavne, za blagočestive careve i blagoverne carice, za osnivača ovog svetog hrama i za sve do sada preminule pravoslavne oce i braću našu, koje ovde počivaju i za pravoslavne svuda. Pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za milo, život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje, oproštaj, otpuštenje grehova, slugu Božih, braća ovoga svetoga, hrama. Pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za one koji plodove donose i dobrotvore u svetom i svečasnom hramu ovom, za one koji se trude, koji pevaju i za prisutni narod koji očekuje od tebe veliku i bogatu milost. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj.
Gospode, koji ne želiš smrti grešnika, nego čekaš njegovo obraćanje i pokajanje. Povrati crkvi svojoj svetoj sve one koji su otpali. Molimo ti se, milostivi Gospode, usliši i pomiluj. Gospodi, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Ti koji si na slavu svoju redi ovaj svet učini da se oni koji se protive reči tvojoj obrate i zajedno sa svima vernima slave tebe, Boga našeg, istinskom verom i pobožnošću, molimo te, svemoćni stvoritelju, usliši i pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Ti koji si nam dao zapovest da volimo tebe, Boga našeg i sve bližnje, ti koji si učinio da mržnja, neprijateljstvo, svađa, osveta, kršenje zakletvi i druga sagrešenja prestanu da bi istinska ljubav mogla da vlada u srcima našim, molimo se tebi, spasitelju našem, molitvom milostivo usliši i pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Usliši nas, Bože, spasitelju naš, nado svih krajeva zemlje i onih na moru daleko, i milosti budi vladiko nama grešnima i pomiluj nas. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Bože, svevišnji sazvatelju i ureditelju sve tvari, koji si sve ispunio svojim veličanstvom i održavaš sve svojom silom, tebi našem najdarežljivijem Gospodu prinosimo blagodarenje, iako smo nedostojni, jer se ti nisi odvratio od grehova od nas zbog grehova naših, već si nas preduhitrio svojom samilošću. Ti si poslao Sina svoga jedinorodnoga radi našeg iskupljenja i pokazao svoje neizmerno snishođenje prema rodu ljudskom. Jer ti silno želiš i čekaš da se tebi okrenemo i budemo spaseni. Ti koji si se ponizio do nemoći naše prirode, ukrepio si nas svesilnom blagodaću Duha Tvoga Svetoga i utešio nas spasonosnom verom i savršenom nadom na večne blagoslove. I vodeći izabrane svoje ka nebeskom Sionu, sačuvaj nas kao zenicu oka svoga. Ispovedamo, Gospode, Tvoje veliko i neuporedivo čovekoljublje i samilost. Videći mnoge prepreke, iskreno te molimo, sve dobri Bože, pogledaj na crkvu svoju i vidi kako je, iako smo sa radošću primili tvoje sveto evanđelje, ipak trnje sujete i strasti učinilo je da mi malo ploda donesemo u jednome, a da smo oskudni u drugome, te posle umnoženja bez zakonja, nekih putem je resija, drugih putem raskola, suprotstavljajući se tvojoj evanđelskoj istini, otpadoše od tvojeg nasleđa, odbaciše blagodat tvoju i osudiše sami sebe pre suda sve svete tvoje reči. Sve milostivi i svemoćni Gospode, koji se ne srdiš do kraja, budi milosti, crkva tvoja molite, imajući pred tobom kao posrednika Gospoda Isusa Hrista, borca i izvršitelja našeg spasenja.
budi nam milosti, ukrepi nas u pravoj veri silom svojom i božanskom svetlošću svojom, prosvetli duhovne oči oni koji su u zabludi, da bi oni mogli razumeti tvoju istinu. Umekšaj tvrdoću njihovih srdaca i otvori ušesa njihova, da bi mogli prepoznati glas tvoj i okrenuti se tebi, spasitelju našem. Gospode, stišaj njihove deobe i život njihov, koji nije u saglasnosti sa hrišćanskom pobožnošću. Učini da svi žive svetim i neporočnim životom i tako čvrsto ukoreni spasonosnu veru i učini da ona donese ploda u našim srcima. Ne okreni lica Tvoga od nas, Gospode, podaj nam radost spasenja Tvoga, podaj svetu revnost pastirima crkve svoje i duhom evanđelja pospeši brigu njihovu za spasenje i obraćanje oni koji su pali. Da svi mi Tobom vođeni dostignemo savršenstvo vere, punoću nade istinske ljubavi i da tamo sa horovima najčistijih nebeskih sila slavimo Tebe, Gospoda naše, Oca i Sina i Svetoga Duha, u vekove vekova. Koji je Bog tako velik kao Bog naš, Ti jesi Bog koji čini čudesa. Koji je Bog tako velik kao Bog naš, Ti jesi Bog koji čini čudesa. Koji je Bog tako velik kao Bog naš, Ti jesi Bog koji čini čudesa. Slaveći dan pobede pravoslavlja, o pravoslavni, uzveličajmo najpre Tvorca svih dobara, onog koji jeste blagoslovenog u vekove. To je Bog naš koji je osnovao i koji utvrđuje svoje voljeno nasleđe. Svetu crkvu čije osnove je On postavio još u raju, utešivši svojom istinskom rečju naše praroditelje pale u greh. To je Bog naš koji utvrđujući nas u ovom svom spasonosnom obećanju nije ovo učinio bez svedoka, već je pre svega objavio svoje nama željeno spasenje preko praotaca i proroka, praslikujući ga različitim simbolima. To je Bog naš koji je u razna vremena i na razne načine govorio ocima o drevnim vremenima preko proročanstava i ove poslednje dane govori nam kroz Sina svoga, koji je stvorio vekove, koji je objavio očevo blagovoljenje prema nama, otkrio nebeske tajne, uverivši nas u istinu blagovesti silom Duha Svetog. Poslao nam apostole svoje da propovedaju širom sveta evangelije carstva, potvrđujući ga raznim silima i čudima, sledujući ovom spasonosnom otkrovenju i držeći se blagovesti. Verujem u jednoga Boga Otca, svedržitelja, Otca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Otca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog, Boga istinitog, rođenog nestvorenog, jednoslušnog Otcu kroz Boga i svetlostom, koji radi nas i uvijete našeg spasenja sišao s nebesa i obohodio se Duha Svetoga i Marije Djeve posto čovjek i koji rasuje za nas u vreme pomnice u plata i stradao i bio po mebe i koji je vaskrsao u treći dan po pismu i koji se vazno na nebesa i sedi s desne strane Oca i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospoda životvornog, koji od Oca ispuni, koji se sa Ocem i Sinom zajedno pošte i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, i jednu svetu, stavnu i apostolsku crkvu, i spomen nam jedno krštenje za očišćenje grehova, čekamo skrsenje mrtvih i život budućih veka. Amen. Proroci, kako videše apostoli, kako naučiše crkva koja je primila učitelja, kako su učitelji, kako su odogmatili
vaseljena kako se saglasila, blagodat kako je zasijela, istina kako se dokazala, laž kako je proterana, premudrost kako se smelo iskazala. Hristos kako je nagradom potvrdio, tako mislimo, tako govorimo, tako propovedamo. Hrista, istinskog Boga našeg i njegove svete, čestujući rečima, smislima, mislima, žrtvama, hramovima, ikonama. Njega kao Boga i vladiku, poštujući i hvaljujući se njemu, a njih svete radi zajedničkog nam Gospoda i kao njegove verne služitelje, čestujući i odajući, odnosno poklonjenje. Ovo je vera apostola, ovo je vera otaca, ovo je vera pravoslavnih, ova vera vaseljenu tvrdi, od toga mi primamo i potvrđujemo sabore svetih otaca i njihova predanja i spise, kao i one koji su u saglasnosti sa božanskim otkrovenjem. I premda ima neprijatelja pravoslava i odstupnika od promisliteljskog i spasonosnog otkrovenja Gospoda našeg, ipak je Gospod uzeo u obzir sramoćen slugu svojih, jer je on oborio kulitelje i neprijatelje pravoslavlja kao podle i begunce. Stoga mi blagosiljamo i hvalimo one koji su priklonili um svoj u poslušnosti božanskom otkrovenju i koji su se borili za to i tako, sledujući svetom pismu i čuvajući predanja drevne crkve, mi odbacujemo i proklinjemo sve koji se protive njegovoj istini, ako oni, dok se čeka na njihovo obraćanje i pokajanje, odbiju da se pokaju pred Gospodom. Onima koji poriču postojanje Božije i tvrde da je svet samopostojeći i da su sve stvari u njemu nastale slučajem bez promisla Božijeg, anatema! Anatema! Onima koji kažu da Bog nije duh nego telo, ili da on nije pravedan, milostiv, mudar, sveznajući i druge takve hule, anatema. Anatema! Onima koji se usuđuju da kažu da Sin Boži, a isto tako i Sveti Duh, da nisu jedno po suštini i iste časti sa Ocem i koji ispovedaju da Otac i Sin i Sveti Duh nisu jedan Bog, anatema. Anatema! Onima koji govoreći bulazne da dolazak u ovaj svet Sina Božijeg u telu i njegovo voljno stradanje, smrt i vaskrsenje nisu bili potrebni za naše spasenje i iskupljenje od greha, anatema. Anatema. Onima koji odbacuju blagodat i iskupljenje propovedanog evangelijem kao jedina sredstva našeg opravdanja pred Bogom, anatema. Anatema. Onima koji se sudi da govor da prečista djeva Marije nije bila devojka pre rođenja, pri rađenju, posle rođenja, anatema. Anatema. Onima koji ne veruju da je Duh Sveti nadahnjivo proroke i apostole i preko njih upućuje i nas na istinski put večnog spasenja i potvrđuje isto čudesima i sada obitava u srcima svih vernih istinskih hrišćana i vodi ih u svakoj istini, anatema. Anatema. Onima koji se odriču svetih sabora, onima koji odbacuju sve svete tajne, držane od strane crkve Hristove, anatema. Anatema. Onima koji su odriču sabora svetih otaca i njihovog predanja, koje je u saglasnosti sa božanskim otkrivenjem i pobožno čuvano od strane pravoslavne saborne crkve, anatema. Anatema. Onima koji vređaju i hule na svete ikone koje crkva prima u spomen dela Božih i onih koji su mu ugodili, da bi one koji gledaju nadahnule pobožnošću i podstakle ih da se ugledaju na njihove primere i onima koji kažu da su one idoli, anatema. Anatema. Ali onima koji su zastupali pravoslavlje rečima, spisima, učenjem, stradanjima i bogougodnim životom, kao svoje zaštitnike i branitelje, crkva Hristova sada u ovom pomenu objavljuje. Svim upokojenim, najsvetijim patrijarcima, mitropolitima, arhijepiskopima i episkopima, večni spomen. Svetom i najpobožnijem caru Konstantinu, ravnoapostolnom i njegovoj materi Jeleni pravoslavnim carevima Teodosiju Velikom, Teodosiju Mlađem i Justinijanu i svima ostalim pobožnim pravoslavnim carevima i caricama,
kraljevima i kraljicama i svima drugim pobožnim pravoslavnim pričevima, princezama i vladarima, večni spomen. Večni spomen. Pari u različitim bitkama za obranu pravoslavne vere i svoje otrovnistim pravoslavnim hrišćanima koji su se upokojili u pravoslavne vere i po božnosti u nadi na vaskrsenje večni spomen. Večni spomen, večni spomen, večni spomen. Pravoslavna crkva Hristova koja ovako povedonosno vrši spomen oni koji su se u prošla vremena istaklju po božnosti, pored toga što pobeđuje svoju hrišćansku decu, pobuđuje svoju hrišćansku decu da sleduju njihovom primeru, ima takođe dužnost da veliča i one koji sada deluju za pravoslavljem i spasonosnom verom i vrlinama pripremaju sebe za večno blaženstvo. Najsvetijem i najvisokodostojnijem gospodinu Irineju, milošću Božijom pravoslavnom arhijepiskopu Pećkom, mitropolitu Beogradsko-Karlovačkom i patrijarhu srpskom mnoga jaljeta. Mnoga jaljeta, mnoga jaljeta, mnoga jaljeta. Preosjašenjejšemu i visokodostojnjejšemu gospodinu Davidu, Božijeju milosti u pravoslavnomu episkopu Kruševačkomu, mnoga ljaljeta. Svima pravoslavnim hrišćanima koji se pravilno drže spasonosne vere i koji žive u poslušnosti crkvi Hristovoj, podaj Gospode mir, napredak, obilje plodova zemaljskih i mnoga ljeta. Mnoga je ljeta, mnoga je ljeta, mnoga je ljeta. Presveta Trojice, proslavi sve ove i utvrdih u pravoj veri sve do kraja i obrati podribače i hulitelje pravoslavne vere i Hristove crkve koji su se od nje okrenuli da bi svi mogli da poznaju tvoju večnu istinu zastupništvom presvete naše Gospođe Bogorodice i uvek Djeve Marije i svih svetih. Slava tebi Bože, dobrotvore naš, u vekove vekova. Slava Bože, Sinu i Svetomu Duhu i nebi, sve u vijek i vjekovami. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Vladiko svjati, blagosvoji. Vaskrsli iz mrtvih, Hristos, istiniti Bog naš, molitvama svoje svečiste matere, svetoga oca našega, Vasilija velikoga, arhijepiskopa Kesarije Kapadokijske, svetih slavnih i svehvalnih apostola, svetoga oca našega Lava, episkopa Katanskoga, svetih srpskih svetitelja i prosvetitelja, Simeona Mirotočivoga, Save Arsenija Maksima, Vasilija Petra Nikolaja Justina, svetoga kneza Kruševačkoga i velikomučenika Kosovskoga Lazara, prepodobne matere naše Frosinije, svetoga Stefana, despota visokoga, svetih bogoroditelja Joakima i Jane,
i svih svetih, da nas pomiluje i spase kao blag i čoveko ljubiv. Amin. Vama svetoga vladike našega Gospode Isuse Hriste Bože naš pomiluj nam. Amin. Tebe Boga hvalim, tebe Gospoda ispoljem dujem, tebe prevječnago Otca cija zemlja veličaje. Tebe si angeli, tebje nebesa i sjasili, tebje heruvi mi i serafimi, ne prestaj u himnografskom
sastavu koji pevamo s kraja večernjeg bogosluženja dana nedeljnoga kada i počinje dan. Dakle, s večeri Božije počinje novi biblijski dan. Ta se stihira peva po drugom glasu. Svetome Vasiliju Velikome Kapadokijske arhijepiskopije dugujemo najsavršenije, najujednačenije bogoslovlje crkve. Te tako i bogoslovlja o svetoj ikoni. Njegov iskaz se savršeno uklapa u iskaz našega etnografa. Dakle, iz nepobožnosti u blagočešće ili pobožnost prešavši i svetlošću razuma prosvetlivši se. Salamski rukama zaplješćimo, blagodarstveno hvalu Bogu prinoseći. I na stenama i daskama i sveštenim sasudima izobraženom sveštenom liku Hristovom i prečiste i svih svetih čestno se poklonimo odbacujući zloslavnih, zločestivu, jeretičku veru. Jer čast koja se ukazuje liku ili obrazu, kao što je govorio Vasilije, uznosi se ka prvoliku. Moleći se molitvama prečiste tvoje matere, Hriste Bože naš, i molitvama svih svetih, podaj nam veliku milost. Neće dakle biti, niti može biti, da su ikone idoli, da su kumiri. Nisu. One su crkvena, umetnička, nadgenijalna dela. Pomoću njih Gospod je blagoslovio da njegovi sveti umetnici, slikari slikaju njega i slikaju ono što se da naslikati. Njegovu ljudsku, čovečansku prirodu. Ovaploćenu prirodu. Kada su sveti u pitanju, Bogorodica,
svetitelj, anđeli. Opet se slika isto, ali oboženo, proslavljeno, sa znacima prisustva blagodati Božje. Naše poklonjenje ikonama, dakle, nije mnogo božačko. Ne klanjamo se mi materijalu kao takvome. Ovde je pomenut kamen, pomenuto je drvo, kušaci, rekli bi slikari. Metal, tkanina, hartija, sve ono na čemu se sveti likovi izobražavaju. Ne klanjamo se tome, nego to poštujemo kao svetinju. Preko lika mi se uzvodimo ka ličnosti Hristovoj, Bogorodičinoj, svih svetih i svetih angela. Da bi naše bogopoštovanje bilo bogodolično, a ne idolopoklon. Ali, oci, braćo i sestre, mi to valjda znamo. Ja verujem da mi to znamo i da ćemo znati do kraja veka i sveta i svoju dečicu duhovnu i rođenu tome učiti. Sve dok Gospod, blagi, dobri, ne dođe onoga velikoga dana na oblacima u svoj slavi svojoj, sa anđelima svojim i sa svima svetima, da bi s nama vekovao u vekove vekova. To bi, dakle, bio siže u vezi sa činom pravoslavlja koji smo ovde svi zajedno odslužili svako prema svome daru. Neka bi nas Gospod nadahnjivo da gledajući se crkvene ikone sami postajemo žive ikone usličene likovima izobraženim na materijalima, odnosno da bismo se upodobljavali Gospodu našem i tako ličili na njega sve sličnije i sličnije, sjedinjujući se s njim sve prisnije i prisnije, kako kažemo u završnoj molitvi liturgije svetoga Vasilija Velikoga, koju smo danas služili i koju ćemo služiti narednih nedelja našeg časnog posta. Bog vas blagoslovio svaku nedelju. Ay, ay, ay.
se slikamo. Ide se. Hvala.